Pozdrav svima. Počeo je meč za titulu svetskog prvaka između trenutno dva najbolje igrača na svetu, pobednika turnira kandidata, ruskog velemajstora Jana Nepomnjašćeg i aktuelnog svetskog prvaka Norvežanina Magnusa Carlsena. Meč se igra u Dubaju, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Danas gledamo prvu partiju koja je odigrana juče. U ovoj partiji bele figure imao je Jan Nepomnjašći, a crni je bio Magnus Carlsen. Nepomnjašći partiju počinje potezom e4, Carlsen odgovara e5, skakač f3, skakač c6, lovac b5, španska partija, ili ti Ruy Lopez, a6, lovac a4, skakač f6, napadnut je pešak na e4, ali ovo je glavna varijanta gdje beli igra rokadu. Za crnog nije dobro da uzme na e4, više puta smo to u prethodnim videima govorili o tome. Crni igra lovac e7, Nepomnjašći igra top e1, Magnus Carlsen, svetski prvak b5, napada lovca, lovac se sklanja na b3 i crni završava razvoj pod rokadom. Sada ovdje su mogući potezi c3, d3, Nepomnjašći igra h3, hoće da posle d6 ili d5 da spreči potencijalno lovac g4. Sada Carlsen igra nešto ređi potez, skakač a5. Ostavlja pešaka na e5. Nepomnjašći ga uzima. Sviđa mi se što je Carlsen odabrao, da kažem, malo oštriju varijantu i gde je hteo da se onako nadigrava, nije igrao neku, da tako kažem, varijantu koja vodi već u jednaku poziciju, nego se zaoštrilo već evo od devetog poteza. Dao je pešak. Carlsen uzima skakač b3. Naravno, Nepomnjašći uzima ab3. Rekli smo da se u središnjici pešaci uzimaju ka centru, a u završnici od centra. Carlsen nastavlja lovac b7, razvija svoju posljednju nerazvijenu figuru. Napada drugi put pešaka na e4, Nepomnjašći ga brani d3, beli ima pešaka više, crni ima lovački par i beli ima otvorenu A liniju, crni igra d5, Nepomnjašći uzima i Carlsen uzima dama d5. Preti mat na g2, to Nepomnjašći brani potezom dama f3. Magnus Carlsen igra lovac d6. I sada Jan Nepomnjašći igra kralj f1. Da li je rano za ovaj potez? Ovo je po kompjuteru i najjači potez. Ili je ovo priprema Nepomnjašćeg, ili je u trenutku pronašao najbolji potez, što se i očekuje i od njega i od Magnusa Carlsena, na neki nastavak kao što je, na primjer, skakač c3 sa napadom na damu, to gubi, odnosno to je dobijeno za crnog, jer sada može da uzme ovde. Otkrio je napad na damu i napao top. Sada ako top uzme damu, crni će uzeti i ostaje ili sa topom prednosti, ili ako skloni topa, onda sa figurom prednosti. A ako uzme na B7, onda pada top i ovo je ujedno i mat. Znači skakač C3 ne ide. Naprimjer, na lovac D2, da drugu svoju laku figuru razvije,
Ponovo ide dama e5. Jeste top branjen, ali sada, naravno, na ovo uzimanje je isto kao malo pre. Lovac f3 i materijalna prednost. Ali sad na ovo uzimanje, pošto je top branjen, sada sledi dama h2 šah i na jedino kralj f1, top f1. Poenta je da sad preti matu potezu. Ako beli promeni, crni će uzeti i sada je velika prednost za belog. Ponovo preti mat na lovac e3, u sledeći šah i na kralje 2. Sada može da prebaci, može i lovac c5 da napada vezanu figuru. Može i interesantno i dama c1. Jer lovac ne sme da uzme, pošto je vezan, a on preti ovde da svašta nešto pokupi. Dama je ušla, kralj je nebezbedan i crni je ovde puno bolji. Zbog toga sada kad se sve ove kombinacije vide i na skakač c3 i na lovac d2, vidi se zbog čega je u ovoj poziciji Jan Nepomnjašči odigrao najjači potez zbog svih ovih pretnji, a to je kralj f1. Sada ne ide uzimanje ovde, jer sada jednostavno uzme lovca i sad nema, sad na dama h2 može da se vrati. Dama f3. Sad od ovog šaha nema ništa. Da, mora na e2. E sad na ovaj šah lovac e3. Tako da ovde belom ne fali ništa. Zbog toga je i odigrao kralj f1. Naravno, znači sad rekli smo uzimanje na e5 ne ide. Sad Magnus Carlsen igra top sa f na b8. Da odbrani tog lovca. Sad već preti da uzme, ne visi lovac. Interesantno je da ovim topom ne bi bilo dobro jer promeni dame. Sad ako uzme skakačem, sledi viljuška, dvojni udar. Pada materijal. A ako uzme lovcem, sad pada ovaj na A6. Tako da nije dobro top sa A na B8, već najbolji potez u ovoj poziciji je top sa F na B8, brani lovca. Sad Nepomnjaščem ne preostaje ništa bolje nego da promeni dame. Magnus Carlsen je uzeo i sada lovac D2. Takođe, sada na skakač C3 da promeni skakače jer ima pešaka prednosti, ali crni ima ovaj dobar potez sa napadom na C2. I sad ovaj na C2 ne može se brani. Ako ga brani sa top E2, jednostavno se ovaj skakač veže i ovo je dosta bolja. Svakako će pasti pešak na C2 i dosta bolja pozicija za belo. Ako ga nešto brani, crni ga napadne, kad se vrati, uzme, ako uzme, pada ovaj. Znači, skakač C3 ne ide. Odmah zbog toga Jan Nepomnjašči igra prvo lovac D2, Magnus Carlsen C5 igra, skakač F3, Carlsen igra top D8 i sada skakač C3. Magnus Carlsen ne želi da menja figure, ima pešaka manje, igra skakač B4, napada na C2. Magnus Carlsen, interesantno, igra ovog topa sa E na C1, odustaje od E otvorene linije, želi da mu ostane A otvorena linija. Poluotvorena linija. Magnus Carlsen igra top sa A na C8. Skakač E2. Sad želi i da promeni ovde, ako je to moguće, a takođe može da prebaci lovce i na F4, pa da promeni lovce. Carlsen ne želi
da se menja, da menja figure i zbog toga igra skakač c6. Sada Nepomnjašć igra lovac e3. Možda je bilo bolje odmah lovac f4. On igra lovac e3. Ideju je imao sada kad je Magnus Carlsen odigrao skakač e7, on sada igra lovac f4. Jer kao sada mora da promeni crnopoljca. Međutim, sada Carlsen naravno prvo uzima na f3, slabi mu pešake, udvaja i ove pešake i sada menja i na f4. Sada beli ima pešaka prednosti, ali ima dva dupla i ovi na kraljevom krilu su loši, raštrkani. Magnus Carlsen u ovoj poziciji stavlja topa na šesti red. Prvo što brani pešaka po šestom redu, a drugo potencijalno želi da se negde ubaci i napada ove pešake po f i h liniji. Jan Nepomnjašć igra top e1, stavlja topa na otvorenu liniju, napada skakača, skakač f5, c3, ne da skakaču da uđe na d4, skakač h4, sad napada pešaka na f3, Nepomnjašći ga brani sa top e3 i sada i Magnus polako kreće kraljem, kralj f8. Beli igra skakač g2, želi da promeni skakače, Magnus to ne želi, skakač f5, Nepomnjašći sklanja napadnutog topa, top e5, i sada Magnus Carlsen igra g6. S jedne strane zatvara top u put po šestom redu da napada, da dođe na h liniju, ali s druge strane ovaj top, beli top na e4 je prilično pasivan sad sa ovakvom postavkom. Jan Nepomnjašć igra skakač e1, brani ovog napadnutog pešaka na d3. Crni se premotava, želi da juri topa i da napreduje pešacima na kraljevom krilu. Top e4, evo ga f5, top e3 i skakač ulazi u igru. Želi da uđe ili na polje g5 ili na polje f4. Jan Nepomnjašć igra skakač g2 i ne dozvoljava mu da uđe na f4. Sad se možda nameće da ovako otera topa i da uzme pešaka na d3. Međutim, beli bi imao top e4. I sad ovo uzimanje nije baš dobro za, mislim, ništa ne donosi naročito crnom. Prvo što može se udvoji po e liniji sa jako aktivnom igrom, a drugo ima i ovakav potez da vrati pešaka i da uprosti poziciju. Sad kad crni uzme navlačenje, taktički motiv, osvaja još ovog pešaka i jednog topa vraća. I ovo se ulazi u potpuno jednaku poziciju. Magnus Carlsen nije igrao f4, on ovdje igra b4. Ideja je da ako beli uzme da napravi polja, otvorenu C liniju i dobra polja za skakača i za topove. Naravno, beli ne uzima. Jan Nepomnjašć ovdje odlučuje da igra kralj e2. I da polako kraljem dođe do c2, na primjer, i pribrani sve ovo što Magnus Carlsen napada. Carlsen također želi da dođe na B liniju, da uzme i da padne ovaj pešak. Tako je i bilo, Magnus Carlsen igra top b8, Nepomnjašći prilazi, Carlsen je promenio pešaka i vratio, igra top b3, vraća pešaka, sada je materijal jednak, po dva topa skakača i po pet pešaka. Jan Nepomnjašći igra kralj c2, napada topa. Sada neki potez koji se možda nameće, top b6,
vodilo bi crnog u poraz, jer beli ima interesantan potez top e6. Odvlačenje. Uzima skakača, sad naravno ako crni uzme pada top, ostaje sa figurom prednosti. A ako ne uzme, ta figura je svakako pala. Na šah, vrati se na c1 da ponovo visi top. I na ponovo na uzimanje, ponovo uzme i ima figuru prednosti. Znači, to bi Carlsen navodilo u poraz, iako se na prvi pogled nameće, naravno, ali Carlsen je to video. On vraća to b7. Beli igra h4. Na taj način blokira prodor, odnosno napredovanje crnog pešacima na kraljevom krilu i takođe oduzima iskakaču polje g5. Magnus Carlsen igra kraljev 7. Nepomnjašči igra topa sa e na e1. Carlsen igra kraljev 6. Jednaka je pozicija i ne može da pojača ni jedna ni druga strana. Beli igra skakač e3. Želi da prebaci skakača na neko bolje centralno polje. Magnus Carlsen igra top d7. Skakač c4. Preti dvojni udar. Carlsen se sklanja. Top e7. Nepomnjašči igra skakač e5. Napada topa na c6. Carlsen ga sklanja. Ponovo skakač c4. Carlsen ponovo vraća na c6. Ponovo skakač e5. I ponavljanjem poteza, posle poteza skakač c4, Nepomnjašči i Carlsen su pružili ruku jedan drugome i ovu partiju završili remije. Partija, meč je počeo borbeno, jako remi. Od ova dva igrača se očekuje da će dosta partija i biti završeno remijem. Sutra se javljamo sa analizom druge partije. Ako vam se svidela ova partija, ako vam se sviđa ovo što radimo, ostavite like na naš kanal, takođe subscribe, zapratite naš kanal. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro.